na Grave Energija kupu, naravno, i direktor Grave osiguranja Veselin Petković, mogu da kažem dragi sportski prijatelj koji sigurno je ponosan na ono što ima ispred sebe i iza sebe, zaista sedmi tradicionalni već turnir, čini se veći, bolji, jači nego ikada, baš kao Grave osiguranje. Slažim se, evo, čast nam je da smo dio ove priče koja već traje 7 godina i trajaće još dugo, dugo sigurno. Krenuli smo, da kažem, onako polako, stidljivo, ali evo imamo jedan možda i od najjačih turnira, pa i na Balkanu možemo slobodno reći. Drago nam je da se danas okupilo veliko takmičara u Banja Luci. Grave će i dalje nastaviti da prati ovaj turnir, da pomaže odlazak naših takmičara na razna svjetska i evropska prvenstva i naravno druge turnire. Tu smo, nema šta drugo kažem, prezadovoljen sam. Veliki broj takmičara Karate kluba Energije upravo je dobio priznanja za proteklu takmičarsku godinu u kojoj su bili prvaci Republike Srpske, prvaci Bosne i Hercegovine, proglašeni kao najbolji karate klub Bosne i Hercegovine u kadetskoj, juniorskoj, dječjoj konkurenciji. To je zaista za ponos i siguran sam da je nešto što na neki način i opravdava sve ono što vi radite za njih, a i oni za vas. Naravno, kažem, jedna sjajna godina za Karate klub Energija i za nas. Sjajna godina i za Grave, moram da uporedim, nekako rastemo zajedno. Evo, Grave ove godine ruši rekorde sve što se tiče premije životnih osiguranja. Mi ćemo ove godine da završimo premiju preko 20 miliona, a Karate klub Energija, kao što ste vidjeli, ogroman broj medalja. Zaista, zaista predivno vidjeti kako ta djeca rastu, stasavaju jedne vrsne takmičare i sigurni smo da će donositi još puno, puno medalja u ovaj grad i u Republiku Srpsku. Hvala lijepo. Hvala vama.